Sutra u podne u Bijelom salonu parlamenta na inicijativu mandatara Miodraga Lekića sastaće se lideri partija većine. Prema nekim procjenama, tada bi trebalo da bude poznato ima li dogovora o formiranju nove vlade, jer bi u tom slučaju već sutra mogla da potekne i inicijativa za zakazivanje vanredne sjednice Skupštine za 19. januar. Neformalno, većina je 20. januar označila kao datum do koga bi trebalo da se završi priča o formiranju nove vlade, budući da tada ističe rok za raspisivanje predsjedničkih izbora. Ne bude li dogovora o novoj vladi, opcija je da se zajedno sa predsjedničkim raspišu i vanredni parlamentarni izbori. O mogućem sastavu nove vlade za sada niko ne želi da govori. Jedini zvaničan zahtjev stigao je od lidera pokreta za promjene Nebojše Medojevića, koji traži da bude potpredsjednik vlade zadužen za reformu sektora bezbjednosti. To je jednostavno naš zahtjev. Dakle, da ako ne prihvate naš zahtjev, neće biti ni podrške vlade. Čekao je godinama priliku da se uhvati u koštac sa organizovanim kriminalom i korupcijom, ali kažem opet, ja nisam mandatar, mandatar je gospodin Lekić, pa će gospodin Lekić u razgovoru sa pokretom za promjene i to pitanje da iznijansira. Ako se svi slože, mi nećemo biti prepreka nikome ni zašto. Iz URE, sa druge strane, podsjećaju kako je još u septembru postignuta načelna saglasnost da koaliciji Crno na bijelo pripadne bezbjednosni sektor. Mandatar je nakon svega poručio. Primili k znanju te izjave i sada je prestoji da se problem razriješi. Ono što znam pouzdano, to je da će i ovaj postupak, a i moguća vlada biti ili ozbiljna ili neće biti. Ako je bude, bit će to treća vlada u ovom mandatu koji ističe krajem 2024. godine.